Dobar dan, dobrodošli na jedno predavanje iz jedne od najaktualnijih oblasti teorije konstrukcija, pitanje izogeometrijska analiza, a uopšte se mislim na nosače građanskih konstrukcija, ovo smo nazvali malo opštije deformabilnih sredina. Teorijski dio predavanja će održati profesor dr. Gligor Radenković, dok ću numeričke primere vam trenutno dobijene prikazati ja, Aleksandar Borković. Hvala, evo prepuštam profesoru. Hvala. Prvo da vam se zahvalim što ste došli na ovo izlaganje. Kolega Borković ga je naznačio ovim naslovom izogeometrijska analiza deformabilnih sredina. Tu pre svega mislimo na izogeometrijsku teoriju grednih i površinskih sistema, odnosno izogeometrijski pristup u formulaciji grednih konačnih elemenata i konačnih elemenata ljuski i ploča. Da bismo razumeli izogeometrijski koncept, pre toga krenut ćemo od jedne opštije priče, a to je od postavke i formulacije graničnog problema. Granični problem je matematički zadatak. Šta zapravo predstavlja granični problem? Diferencijalnu jednačinu, u ovom konkretnom slučaju reći o Poissonovoj diferencijalnoj jednačini drugog reda. Ovo je Laplaceov operator nad funkcijom u, koja je matematika i može predstavljati bilo šta. Kada su u pitanju grede i ploče, mi znamo da ta funkcija je funkcija pomeranja. Samo su ove diferencijalne jednačine malo složenije. Funkcija f je neki slobodni član. Zadata je oblast integracije i zadati su konturni uslovi na granicama oblasti integracije. Konturni uslov gdje je funkcija u jednaka nekoj unapred poznatoj funkciji g je deo konture koji smo označili sa gama d i ovaj konturni uslov u matematici je poznat kao Dirichleov konturni ili granični uslov. Ovaj drugi uslov, Nabla operator, odnosno gradijent funkcije u, Nabla operator je vektor, skalarni proizvod vektora nad funkcijom u, puta vektor normale, daje opet neku funkciju skalarnu. I taj deo konture obeležen je sa gamma n. Zašto? Zato što je taj konturni uslov u matematici poznat kao Neumannov konturni uslov. I ovaj posljednji konturni uslov, koji je neka linearna kombinacija, vidite, Dirichlea i Neumanna, je takozvani Robinov konturni uslov. I ovo je sada treća deo kontura. Zajedno sa svim ovim elementima mi imamo, jel tako, deo konture gdje su zadati odgovarajući granični uslovi. Ovako postavljen zadatak u matematici naziva se granični problem. Ova forma graničnog problema poznata je još kao klasična ili stroga forma. Šta je dobra vest? Dobra vest je da sve probleme teorije nosača, nezavisno od toga da li je reč o grednim ili površinskim sistemima, možemo opisati jednim ovakvim zadatkom. Diferencijalna jednačina, oblast integracije, konturni uslovi na granicama oblasti integracije. Šta je loša vest? Loša vest je nema analitičkog rješenja ove diferencijalne jednačine. Gotovo analitičko rješenje je prosto i nemoguće. Veoma mali broj analitičkih rješenja su mogući. Gdje to? Kada je oblast integracije trivijalna. Gdje to imamo? Imamo na pravom štapu linearna analiza. Čak i kada je u pitanju ploča, svi ste vi manje više po obrazovanju, jel tako, građevinski inženjeri, slušali ste teoriju ploča, znate da je ovdje ona biharmonijska diferencijalna jednačina
Laplacijan isto, samo dvostruki Laplacijan, četvrtog reda, i onda gotovo analitičko rješenje nije moguće. Moguće je jedino ako je ploča pravougaonog oblika, iako su sve četiri ivice slobodno oslonjene, rješenje tražimo u obliku dvostrukih trigonometrijskih redova poznato kao Navijeovo, ili u obliku jednostrukih redova poznato kao Morris-Levijevo, pod kojim uslovom da su dve naspravne ivice slobodno oslonjene. Znači, nema nam druge nego tražiti numeričko rješenje graničnog problema. Kako ćemo naći numeričko rješenje? Idemo, teremo dalje. Najpoznatije numeričko rješenje je takozvano Galjorkinovo rješenje. Na koji način dobijemo Galjorkinovo rješenje? Vratimo samo nazad malo. E. Dobro, dobro. Idemo na... Idemo još. Op. Teremo još da vidimo. Šta mi zapravo radimo? Mi dopustivim funkcijama pomnožimo diferencijalnu jednačinu. Koje su dopustive funkcije? To su ove W funkcije. I izvršimo parcijalnu integraciju onog prvog člana. Drugim rečima, ako je naša funkcija du plus f jednako nuli, pomnožimo diferencijalnu jednačinu dopustivim funkcijama i izvršimo, stavimo pod integral delta u puta v d omega, d omega celokupna oblast integracije, plus integral f puta v d omega jednako nuli. I sada idemo u parcijalnu integraciju ovog prvog člana. Kada izvršimo parcijalnu integraciju, mi ćemo zadatak svesti na ovakav jedan problem. Rešenje koje ćemo dobiti u literaturi je poznato kao Galjorkinovo rešenje i ono najbolje odslikava metod koji je najčešće korišćen u teoriji nosača, a to je metod konačnih elemenata. Ovdje možemo sada ukratko preći kroz jedan formalizam Galjorkinovog rešenja. Idemo dalje. Idemo još. Evo kako sada te dopustive funkcije. On ih traži kao granični uslov plus funkcije iz polja dopustivih funkcija treba da opišu našu funkciju u. Zadatak je još uvijek čista matematika. I sada se ovdje definišu odgovarajući sistemi. Kada se sve ovo isformalizuje, teremo dalje. Teremo dalje. Mi ćemo dobiti jedan ovakav oblik gdje će ovo, ako je nama dopustiva funkcija, ako su to funkcije pomeranja, ovo predstavljati matricu krutosti. Ovo će biti vektor slobodnih članova, a ovo će biti vektor dopustivih funkcija. Vektor dopustivih funkcija, šta će zapravo izraziti? Vektor naših pomeranja ili stepeni slobode. I evo kako glasi jednačina, koja nije ništa drugo do jednačina konačnih elemenata. Jednačina konačnog elementa. Šta je ovdje bitno da se razume? Metod konačnih elemenata je numerička procedura. I mi svi izučavamo taj metod kao metod fizičke diskretizacije. Ovdje je lepo autor ovog teksta je Tom Hughes, vrlo lepo prikazuje da metod konačnih elemenata u osnovi je matematička diskretizacija. Samo malo unazad.
Op. Vidite, ove dopustive funkcije, koliko su? Beskonačno mnogo. Sve one definišu jedan prostor, funkcionalni, koji je u matematici poznat kao Soboljev prostor. Znači, rešenje našeg problema jesu funkcije iz Soboljevog prostora, a Soboljev prostor je funkcionalni prostor, a funkcionalni prostor je prostor sa beskonačno mnogo dimenzija. Naše rešenje ne može biti linearna kombinacija od beskonačno mnogo nezavisnih funkcija. Šta će biti naše rešenje? Naše rešenje je numeričko. Ono će predstavljati diskretizaciju Soboljevog prostora. Odnosno, prevođenje jednog funkcionalnog prostora u prostor konačnih dimenzija. Što znači, iz ovog skupa od beskonačno mnogo funkcija mi treba da odaberemo koliko? Konačan broj funkcija koje će prezentovati naše rešenje. Taj odabir predstavlja diskretizaciju funkcionalnog prostora, odnosno predstavlja rešenje našeg graničnog problema. Metod konačnih elemenata se razvija, znači sama ideja konačnog elementa je veoma stara. Vidite, Galjorkin, ja i ne znam kada je, možda kolega Cvić zna, kada je prvo Galjorkinovo rešenje usledilo. Ovo što smo ovdje prikazali, to je takozvano Galjorkin Petrov i Galjorkin Bubnov rešenje koje je usledilo kasnije. Ali originalno Galjorkinovo rešenje je starije. Slušaoci ovoga kursa, modeliranje konstrukcija, što zovemo, jel tako, tamo smo naučili i Ritzovo rešenje koje isto prezentuje konačni element. I Ritzovo rešenje je poprično staro. Iz kog perioda su otprilike? Galjorkin je tu negde 20. godine 20. veka. Znači, pa pred... A Ritz? A Ritz, mislim da je ranije još. Znači, te rešenja su stara. Kada su ona počela, kada su postala aktuelna? Postala su aktuelna tek sa naglim razvojem računara. Kada je usledio nagli razvoj konačnih elemenata? Konačni elementi su počeli da se razvijaju tu negde s kraja 50-ih, početkom 60-ih godina, a nagli razvoj je usledio 70-ih godina. 70-ih, 80-ih godina, konačni elementi su gotovo sve rešavali u mehanici. I u mehanici deformabilnog tela, i u mehanici čvrstih sredina, fluidnih sredina, sve se rešavalo konačnim elementima. Kada se kaže konačni element, najčešće se ima na umu jedan njegov poseban koncept koji je poznat kao izoparametarski koncept. Šta to znači izoparametarski koncept? To znači da istim ovim funkcijama koje pretpostavljamo rešenje, a to su bile funkcije v, iz ovog skupa SH, kako ga obeležava Tom Hughes, mi ćemo opisati i početnu i deformisanu geometriju strukture. Na koji način? Na taj način što ćemo pretpostaviti kinematiku, odnosno pomeranje, tim dopustivim funkcijama. Znači, klasična izoparametrija šta radi? Ona pretpostavlja opis kinematike, a onda se vraća unazad i tim istim funkcijama opisuje i početnu geometriju strukture. Geometrija strukture u bilo kom trenutku vremena je zbir originalne, odnosno početne, i kinematičkog polja. Klasična izoparametrija usvaja funkcije iz skupa SH kojim će opisati kinematičko polje sistema,
a onda unazad i originalnu geometriju nosača. Te funkcije su najčešće ili uglavnom polinomi. Zašto polinomi? Kakva god da je geometrija deformisana, odnosno kakva god da je kinematika, bilo koja funkcija, mi znamo da imamo dve mogućnosti. Svaku funkciju možemo razviti u red. Koji? Taylorov red. Ako razvijemo Taylorov red, dobit ćemo algebarski polinom. Ako razvijemo Fourierov red, dobit ćemo trigonometrijske funkcije, trigonometrijski neki razvoj. E vidite sada, u čemu je ovdje osnovni problem? Kada je reč o klasičnoj izoparametriji, te funkcije koje zovemo funkcije oblika ili interpolacione funkcije, najčešće su Lagrangeovog tipa, odnosno Lagrangeovi polinomi. Mogli bismo sada da prikažemo kako izgleda Lagrangeov polinom. E, pogledajte kako se definiše Lagrangeov polinom. Koje je njegovo osnovno svojstvo? Svaki Lagrangeov polinom n-tog reda u nekom čvoru i, u čvoru i ima vrednost 1, a u svim preostalim čvorovima ima vrednost 0. I on predstavlja osnovu klasične izoparametrije. Takav opis ili takva prezentacija kinematičkog polja, odnosno geometrije strukture, je interpolacionog karaktera. Šta to znači? Vršimo interpolaciju geometrije prolaskom funkcije kroz neke čvorne tačke. Pri čemu sve te čvorne tačke leže gde? Na realnoj geometriji strukture. Šta tu odmah možemo primetiti? Možemo primetiti sljedeće. Mi koristimo iste Lagrangeove polinome za opisivanje ma koje geometrije linije ili ako je u pitanju površ, ma koje geometrije površi. Odmah možemo izvesti zaključak. Ako istim polinomima, odnosno istim funkcijama oblika, opisujemo i sfernu površ, i cilindričnu površ, i konusnu, ili ma koju slobodnu površ, ili ma koju liniju u prostoru, nužno sledi da interpolacijom geometrije u opštem slučaju šta je zaključak? Da geometrija nije tačna ni u jednoj tački te linije, odnosno površi, izuzev u čvornim tačkama. Zašto? Pa zato što je unutar čvornih tačaka izvršena njena interpolacija. Kako ćemo umanjiti efekat te netačnosti? Progušljavanje mreže. Veći broj čvornih tačaka, je li tako, odmah umanjuju i efekat netačnosti geometrije. I vidite, klasičnom izoparametrijom pisali su se radovi iz konačnih elemenata koji su rešavali gotovo sve probleme mehanike deformabilnih sredina iz 70-ih, 80-ih godina. I to se toliko pisalo da se već početkom 90-ih godina mislilo da tu više ne može ništa da se uradi. Odnosno, da to drvo koje zovemo konačni element više ne može ni jedan ekser da se zakuca. Sve što je moglo da se zakuca, zakucano je. I onda se desilo početkom 21. veka, znači s početka novog milenijuma, jedan drugačiji pristup konačnim elementima koji je nazvan izogeometrijski pristup, odnosno izogeometrijska formulacija konačnog elementa. Šta je to zapravo izogeometrija?
Izogeometrija ne vrši interpolaciju geometrije, nego je kontroliše. Kontrolu geometrije možemo obezbediti samo ili pomoću, možemo obezbediti pomoću takozvanog baznog splajna. Splajn je polinom. Pogledajte kako on izgleda. Ovo su bazne funkcije splajna ili funkcije splajna. Ovo je ovdje vektor položaja. Ma koje tačke linije izražen, šta zapravo sadrži ovaj vektor položaja? On sadrži tri Descartove koordinate u funkciji od jednog jedinog parametra. Ovdje je reč o liniji, ovo je splajn parametar. Pri čemu RI ovdje, vektor nadvučene, šta predstavljaju? Predstavljaju vektora položaja kontrolnih tačaka tog splajna. Ili imamo neku skicu? Za liniju. E, pogledajte. Vidite. Ovo je kvadratni splajn. Je li tako? Jeste. Pogledajte šta su njegove kontrolne tačke. Ova, ova i ova. One kontrolne tačke koje leže na liniji su interpolacionog karaktera. A one kontrolne tačke koje su van linije su ključne tačke. Zašto su ove interpolacionog karaktera? Zašto što linija mora da prođe kroz te tačke? Drugim rečima, mi ovu liniju posmatramo od ove tačke do ove tačke. Mi moramo naći granice te linije. Da bi našli granice te linije, dve tačke su a priori određene, moraju biti interpolacione, da bi mogli da provučemo taj splaj. Ali ova ovdje kontrolna tačka je van geometrije. I sada, njenim pomeranjem, bilo gdje u ovoj ravni, ne postoji više ni jedna kvadratna funkcija koju možemo ovako napisati. Y jednako je tako a0x na kvadrat plus a1x plus a2. Ne postoji više ni jedna kvadratna funkcija u ovoj ravni koju ja ne mogu egzaktno opisati pomoću ove kontrolne tačke. Zadate dve interpolacione i ove kontrolne tačke. Drugim rečima, kontrolom geometrije mi nećemo vršiti interpolaciju ili približan opis geometrije, već ćemo tu geometriju egzaktno opisati. I to je sada automatski velika prednost izogeometrije u odnosu na klasičnu izoparametriju. Zašto je to važno? Građevinske konstrukcije su prljave konstrukcije. Njihov odgovor, pogotovo kada je reč o dinamičkom odgovoru, a ovdje je zahtjev bio rešiti dinamiku, dinamika je ključna stvar. Dinamički odgovor građevinskih konstrukcija zavisi od prvih nekoliko tonova. Kada su u pitanju sofisticirani sistemi, a to su sistemi koji se javljaju kao zahtjevi prevashodno vojne industrije, dinamički odgovor jedne podmornice, evo možemo naći u Hughesovoj knjizi, jedan podmornica 18.500 tona mase, milion delova, gdje je većina tih delova potpuno slobodna geometrija. Jel možete? Ili jedan stealth avion, gdje je opet većina tih delova potpuno slobodna geometrija. Na početku, dinamički odgovor takvih sistema
je funkcija, zavisi ne samo od prvih nekoliko tonova, nego zavisi i od visokih, odnosno viših tonova. Još nazad. Na početku. E! Gdje beše ova? Evo, 18, pogledajte. Koliko ovdje ima delova? Milion delova. Pogledajte ove avione. Koliki je ovaj? 30.000 delova, 10 tona. Dinamički odgovori ovih sistema zavisi od visokih tonova. A kod visokih tonova, ako promašimo geometriju par procenata, naša frekvencija se neće razlikovati par procenata. Razlikovat će se i 100 i 1000 puta od stvarnoj frekvenciji. Znači, veoma je važno. Znači, vojna industrija je postavila zahtev. Mi moramo imati egzaktnu geometriju. Izogeometrija kreće od egzaktnog opisa geometrije strukture. Znači, to je suštinska razlika između klasične izoparametrije i izogeometrije. I jedno i drugo je izoparametrija. Ali klasična izoparametrija pretpostavlja kinematičko polje. Znači, vrši interpolaciju i kinematike i geometrije. Izogeometrija ne pretpostavlja ništa, nego egzaktno opisuje originalnu početnu geometriju strukture. A onda sa tim opisom, egzaktnim opisom početne geometrije, ide u opis kinematičkog polja. I onda je sasvim normalno da će deformisana geometrija, pošto je deformisana geometrija, je li tako? Možemo prikazati R zvezda od ksi jednako je R od ksi plus kinematika vektor pomeranja u od ksi. Ako istim bazama opišemo i jedno i drugo, šta sledi odavde? R zvezda od ksi bit će i jednako od 1 do n bazne funkcije b i od ksi puta vektor položaja kontrolnih tačaka kojih deformisanog položaja. Pri čemu su vektori položaja kontrolnih tačaka deformisanog položaja? Njihovi originalni položaj plus vektor pomeranja kontrolnih tačaka. I šta je u izogeometriji stepen slobode? To su pomeranja kontrolnih tačaka koje u opštem slučaju, to je sada Snežana naučila, ne leže na stvarnoj geometriji. Znači, pratimo pomeranja tačaka koje ne pripadaju geometriji strukture, ali kontrolišu geometriju strukture.